Večeras sa vama Mitja Tahrvić. Identifikovani dojavljivači lažnih bombi u Tuzli. Detalji nakon vijesti dana. Dobrovečer u Dnevniku. Muškarac iz Kalesije zaprijetio da će uzrak dići policijsku stanicu i školu. Objekt je evakuisan i pregledani, a osumnjičeni 22-godišnjak uhapšen. Obavljeni su pregledi, nisu pronađena nikakva eksplozivna sredstva, niti bilo kakve zapaljive materije, međutim ova osoba je lišena slobode. Premijer Tuzlanskog kantona i direktor udruženja Srce za djecu oboljelo od raka razgovarali o mogućnostima rekonstrukcije odjela na klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Inspektori Porezne uprave i Federacije Bosne i Hercegovine izrekli kazne u iznosu od skoro 50.000 maraka tokom nadzora u Tuzlanskom kantonu. Otkrili su 4 neprijavljena radnika, 3 porezna obveznika koja nisu imala instaliran fiskalni uređaj, 15 poreznih obveznika koja nisu evidentirala promet putem fiskalnog uređaja i jednog poreznog obveznika koji nije imao odobrenje za rad nadležnog organa. Borci iz Srednjobosanskog i Tuzlanskog kantona razgovarali o poboljšanju statusa, ali i važnosti očuvanja sjećanja na odbranu domovine. Kako bi malo sagledali stanje boračke populacije u ovom kantonu i naravno upoznali naše kolege o stanju boračke populacije na prostoru Tuzlanskog kantona. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Nova prijetnja bombom danas i to ponovo lažna. Utvrđeno je to nakon evakuacije i KDZ pregleda policijske stanice Kalesije i škole. Ovoga puta osumnjičeni 22-godišnji muškarac je uhapšen. Naime, policijski službenici sektora kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona i policijske uprave Kalesija su identifikovali osumnjičeno lice i po nalogu dežurnog tužioca lišili slobode AA nastanjenog u Kalesiji, nakon što je telefonski dežurnom službeniku u policijskoj stanici Kalesija uputio ozbiljne prijetnje da će u zrak dići policijsku stanicu i školu u Kalesiji. Podsjećamo, uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona i odranije naložila pojačane sigurnosne mjere na terenu, ali i u policijskim upravama i stanicama. Obavljeni su pregledi, nisu pronađena nikakva eksplozivna sredstva, niti bilo kakve zapaljive materije. Međutim, ova osoba je lišena slobode, osumnjičena je za krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. On je predat u nadležnost ovog tužilaštva uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. Postupajući tužilac je donio naredbu o provođenju istrage, dakle za ovo krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. I nakon ispitivanja će biti predloženo određivanje mjere jednomjesečnog pritvora općinskom sudu u Kalesiji. Dakle, radi se ovdje o predmetu kojem su upućene direktno ozbiljne prijetnje da će napasti na policijsku stanicu i jednu od škola na području Kalesija. Radi se dakle o 6 škola, jedna srednja, 5 osnovnih škola, dakle konkretizovana prijetnja. Zbog toga se radi o krivičnom delu ugrožavanje sigurnosti. Ono što mi možemo poručiti i uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona je tužilaštvo da ćemo u svim ovim situacijama, naročito u situacijama gdje se upućuju direktne prijetnje policijskoj stanci, konkretno školama ili bilo kojim drugim javnim ustanovama ili na nekim drugim lokacijama promptno djelovati, da to će biti predmeti gdje će se predlagati pritvore. A policijski službenici uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona su intenzivnim operativnim radom na rasvjetljavanju i identifikaciji počinilaca koji su upućivali lažne dojave o bombama na području Tuzle i Kalesije, rasvijetlili i dokumentovali ukupno 20 krivičnih djela te identifikovali počinioce. Naime, u saradnji s Federalnom upravom policije i MUP-om kantona Sarajevo identifikovan je maloljetnik iz Sarajeva koji se sumnjiči da je putem e-maila upućivao lažne dojave u srednjim školama u Tuzli. Protiv njega je danas podnesen izvještaj kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona zbog postojanja osnova sumnje da je počinio 6 krivičnih djela izazivanja opće opasnosti. Identifikovane su još 4 maloljetne osobe koje su putem telefona lažno dojavljivale navodno postavljene bombe u srednjim školama u Tuzli. Protiv istih će nakon kompletiranja predmeta kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona biti podnesen odgovarajući izvještaj sa dokazima. 6 od 7 uhapšenih koji se dovode u vezu s terorističkim napadom u Bosanskoj Krupi danas su predati u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, pripadnici SIPE uz asistenciju MUP-a Unsko-sanskog kantona su u noći s petka na subotu izvršili pretrese na 9 lokacija u Bihaću i Bosanskoj Krupi te uhapsili 7 osoba. Oni se za sad ne mogu direktno dovesti u vezu s 15-godišnjim napadačem, ali su dio šire policijske akcije u kojoj se prikupljaju dokazi.
Podsjetimo, maloljetnik je proteklog četvrtka u policijskoj stanici u Bosanskoj Krupi ubio jednog policajca i teško ranio drugog. U posljednje vrijeme svjedoci smo niza ozbiljnih krivičnih djela u kojima su počinioci maloljetne osobe. Delinkventno ponašanje maloljetnika na području Bosne i Hercegovine u posljednje vrijeme poprima zabrinjavajuće razmjere. Iz dana u dan primamo vijesti koje su po svojoj strukturi delikatne, odnosno ne možemo ih podvesti pod naše normalno stanje, kazao je gostujući u emisiji u Fokusu zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Vital Čaušević. Zaista se dešava jedna anomalija koja nije prirodna, koja nije bila svojstvena ovim prostorima. Hoćemo sada da jednostavno budemo trezveni, da govorimo da to nije do te mjere eskalirajuće, međutim, jeste. Evo, vidimo iz slučaja u slučaj da to postaje sve gore i gore. Definitivno moraju prije svega institucije države Bosne i Hercegovine da preuzmu dio odgovornosti za sigurnosnu situaciju u državi, a zatim i sve ostale instance koje su uključene u sam proces kako odgoja i obrazovanja djece, odnosno mladih u bosansko-hercegovačkom društvu. Nakon uspješno završenog projekta izgradnje roditeljske kuće, u čemu je učestvovala i vlada Tuzlanskog kantona, premijer Irfan Halilagić primio je danas u posjetu direktora udruženja Srce za djecu oboljelu od raka Fikreta Kubate sa saradnicima. Bila je ovo prilika da se rezimiraju dosadašnje aktivnosti, ali i da se predstave novi projekti kojima bi se unaprijedila dosadašnja saradnja. Mnogo nam znači kada vlada pokaže razumijevanje. Roditeljska kuća donijela je u prostor UKC-a i klinike za dječje bolesti svježinu i radost, kako klinici, tako i pacijentima, kazao je Kubat, te kao potencijalni nastavak saradnje predstavio projekat adaptacije odjeljenja za reumatologiju, alergologiju i imunologiju klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla, na kojem često leže i djeca oboljela od malignih bolesti i hematološki pacijenti. Kako je istaknuo Kubat, već postoji interes partnerskih organizacija iz Kuvajta koje bi pomogle realizaciju ovog projekta. Naša saradnja i pomoć nisu sporni, a sve što smo do sada uradili od srca je. Nema sumnje da ćemo i dalje biti tu i drago nam je da već imamo i nove projekte u najavi. Dobra iskustva i iskazana volja i želja dobar su osnov za detaljnije planiranje u narednom periodu, rekao je danas premijer Halilagić. Na sastanku je dogovoreno da se u narednom periodu zvanično iskaže volja i spremnost za realizaciju navedenog projekta, te da se na bazi toga zajedno sa Univerzitetskim kliničkim centrom dogovori dalja realizacija. Vlada Tuzlanskog kantona sa posebnom pažnjom gleda na UKC Tuzla i on će biti u fokusu naših investicija i u narednoj godini, tako da bi se realizacija ovog projekta mogla ukomponirati u cjelokupne investicije u narednom periodu, zaključuje premijer Halilagić. Osim premijera Halilagića, današnjem sastanku prisustvovala je ministrica zdravstva Dušanka Bećirović, dok su uz direktora Kubata Srce za djecu predstavljali i Advija Arslan, Atifa Buldić-Bešić i Harun Šavić. Građanima Bosne i Hercegovine od 1. januara naredne godine za ulaz na teritoriju Kosova više neće trebati viza. Benefite odluke vlade Kosova u mnogome će osjetiti BH privrednici, jer im je na ovaj način olakšan pristup novom tržištu. Rasterećenje će osjetiti i one kompanije koje su do sad bile prinuđene po nepovoljnim uslovima koristiti usluge prevoznika iz zemalja koje su priznale Kosovo. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine podržava ukidanje viznog režima vlade Kosova za bosansko-hercegovačke državljane. To će olakšati poslovanje naših kompanija i doprinijeti unapređenju ekonomske saradnje, kazao je predsjednik komore Vjekoslav Vuković. Uvođenjem viza kompanije iz naše zemlje, podsjeća Vuković, imale su veće troškove poslovanja i smanjenu konkurentnost roba i usluga u odnosu na susjedne države koje su imale bezvizni režim. Ova odluka vlade Kosova koja je donesena netom zapravo ide u korist našim gospodarstvenicima iz razloga što ukidanje viznog režima zapravo jeste jedna olakšica koja je na našem tragu zemalja otvorenog tržišta kada govorimo o svim zemljama Zapadnog Balkana, kad govorimo o kretanju slobodi kretanja ljudi, roba, usluga, pa evo čak smo došli do faze da sa mnogim od ovih zemalja radimo i priznavanje naših diploma. Uzimajući i cijeneći činjenicu da je Kosovo također u okviru CEFTA zemalja, ovo će umnogome olakšati poslovanje sa Kosovom.
Rasterećenje će osjetiti i kompanije koje su do sada bile prinuđene po nepovoljnim uslovima koristi usluge prijevoznika iz zemalja koje su priznale Kosovo. Odluku o ukidanju viza podržavaju u Tuzlanskom kantonu. Zamjenik predsjednika Skupštine grupacije poslodavaca Tuzlanskog kantona Kasim Selimović smatra da će ovakva odluka liberalizirati odnose između bosansko-hercegovačke i privrede Kosova. Dobiti tržište od 2 milijuna stanovnika, to je velika stvar. Znači, time će privreda Bosne i Hercegovine itekako dobiti puno. Dosadašnje iskustvo govori da je bilo vrlo teško doći do te vize, riješiti taj problem. Ja sam lično, evo, kao proizvođač i vlasnik mesne industrije pokušavao, znači, mesna industrija, to je svoj mesnati proizvodi na Kosovo su traženi naši, ali evo ja iz iskustva opet da kažem, pokušavao sam u više navrata i prosto da je bilo nemoguće ostvariti taj efekat. Posmatrajući robnu razmjenu, iz vanjsko-trgovinske komore su precizirali da je evidentan povećan izvoz iz Bosne i Hercegovine na Kosovo u posljednje dvije godine. Godišnji suficit u robnoj razmjeni iznosi više od 110 milijuna konvertibilnih maraka. Ti podaci pokazuju važnost cirkulacije roba, kao i relevantno dobru zastupljenost bosansko-hercegovačkih proizvoda na tom tržištu. Bosna i Hercegovina tržište Kosova izvozi 137 milijuna konvertibilnih maraka, što je ukupan porast, posebno kada gledamo jedan komparativni period u odnosu i na to vrijeme, pa dakle proteklo je 4 godine. Doista smo u velikoj prednosti kada je to u pitanju, iz Kosova ne uvozimo toliko roba, uvozimo nekih 25 milijuna konvertibilnih maraka. Mi se nadamo da oni koji državu vode, Bosnu i Hercegovinu, da će u što skorije vrijeme istom mjerom uzvratiti privrednicima Kosova i da ćemo tu te barijere ukinuti i olakšati dolazak i privrednika Kosova, jer daleko je drugačije biti dobar domaćin nekome koji je zainteresiran za tvoje proizvode u odnosu kad moraš da ideš nekom na kućni prag, odnosno u njegovu firmu da ugovaraš, pregovaraš, tako dalje. Tako da je uloga domaćina daleko, daleko bolja. A dok se to ne desi, državljani Kosova neće imati mogućnost slobodnog ulaska u Bosnu i Hercegovinu, jer podsjećamo, naša zemlja jedina je u regiji Zapadnog Balkana koja još nije priznala Republiku Kosovo. U okviru aktivnosti na suzbijanju nezakonitih oblika poslovanja danas je počeo pojačan inspekcijski nadzor u Federaciji Bosni i Hercegovine. Nešto ranije su inspektori Porezne uprave Federacije Bosni i Hercegovine na području Tuzlanskog kantona izrekli kazne u iznosu od skoro 50.000 maraka. Evidentirani su neprijavljeni radnici, nedostatak fiskalnih uređaja i radnji bez odobrenja nadležnog organa. Inspektori Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, Kantonalnog poreznog ureda Tuzla, izvršili su nedavno 36 inspekcijskih nadzora, takozvanih akcija, na području Tuzle, Lukavca, Živenica, Banovića, Kalesije, Srebrenika, Gradačca i Gračanice. Kontrolisani su porezni obveznici koji obavljaju različite uslužne djelatnosti. Predmet kontrole bila je provjera poštivanja zakona o fiskalnim sistemima i angažovanje neprijavljenih radnika, kazala je Amra Brkić, šef odsjeka za edukaciju i registraciju Kantonalnom poreznom uredu Tuzla. Inspektori Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine Kantonalnog poreznog ureda Tuzla otkrili su 4 neprijavljena radnika, 3 porezna obveznika koja nisu imala instaliran fiskalni uređaj, 15 poreznih obveznika koja nisu evidentirala promet putem fiskalnog uređaja i jednog poreznog obveznika koji nije imao odobrenje za rad nadležnog organa. Zbog utvrđenih nepravilnosti, inspektori na području Tuzlanskog kantona izrekli su kazne u iznosu od skoro 50.000 konvertibilnih maraka. Sankcije zbog ovih neutvrđenih nepravilnosti, a to je neprijavljivanje radnika, nepostojanje fiskalnog uređaja, neevidentiranje prometa putem fiskalnog uređaja i sa radom bez odobrenja od nadležnog organa. Dva objekta su zapečaćena i izrečeno je 18 prekršajnih naloga sa ukupnim novčanim iznosom od 48.300 konvertibilnih maraka. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine, Kantonalni porezni ured Tuzla, će nastaviti aktivnosti inspekcijskog nadzora na kontroli zakonitosti poslovanja poreznih obveznika i sprečavanju sive ekonomije i u narednom periodu. Pozivaju porezne obveznike kod kojih su utvrđene nepravilnosti da usklade svoje poslovanje i da poštuju zakone kako se ne bi izlagali sankcijama i nepotrebnim troškovima. U
okviru dvodnevne posete kantonalnoj organizaciji demobilisanih boraca Srednja Bosna, predsjedništvo Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona posjetilo je više lokacija i obavilo više značajnih sastanaka. Razgovarano je o poboljšanju statusa, ali i o važnosti očuvanja sjećanja na odbranu domovine. Na sastanku predstavnika demobilisanih boraca Tuzlanskog i Srednjobosanskog kantona razgovarano je o važnim temama za regulisanje boračke zaštite. Munir Karić, zamjenik predsjednika Saveza boraca Federacije Bosne i Hercegovine, kazao je da će zaključci doneseni na sastanku biti proslijeđeni Federalnom savezu boraca. Nakon usvojenih tih stavova na Federalnom savezu, na organima Federalnog saveza, trebalo bi da idemo prema Federalnom ministarstvu za boračka pitanja i drugim ministarstvima koji se tiče ova problematika. Ona se odnosi ono standardno. Izmjene zakona o penzionisanju, izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti, borački dodatak. Predsjednik Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona Ibrahim Mušić kaže da je posjeta bila prilika za održavanje radnog sastanka na kojim su razmatrani ključni aspekti boračke zaštite u Srednjobosanskom i Tuzlanskom kantonu. Naš zajednički sastanak je urodio plodu nekoliko zaključaka koji će zajednički biti upućeni prema Federalnom savezu i ja se ovom prilikom zahvaljujem kantonalnom savezu na gostoprimstvu, naravno predsjedniku, zamjeniku predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine demobilisanih boraca Kariću, koji je na neki način dao svoje učešće i pojasnio je vezano za zaključke koje smo mi danas donijeli na našem radnom sastanku. Dio problema demobilisanih boraca u Srednjobosanskom kantonu riješen je donošenjem zakona o novčanoj egzistencijalnoj naknadi. Korist od ovog zakona će imati svi nezaposleni pripadnici oružanih snaga, istakao je bivši direktor kantonalne uprave za boračko-invalidsku zaštitu Srednjobosanskog kantona Esad Crnica. Nije ograničen ni vremenski, ni godinama, ni vreme učešća u oružanim snagama, gdje se novčani iznos usklađuje sa prosjekom plaće federacije iz prethodne godine, gdje su uvršteni i supruge umrlih demobiliziranih boraca, bile su uvršteni i svi pripadnici iz Republike Srpske iz pet gradova koji gravitiraju prema Srednjobosanskom kantonu do preuzimanja njih od strane Federalnog ministarstva za boračka pitanja. Ovakvi sastanci su prilika za jačanje veza između organizacija boraca, ali, kako je poručeno, i poticanje dijaloga o važnosti očuvanja sjećanja na borbu i doprinos demobilisanih boraca u odbrani domovine. Zimska škola Rod i umjetnost otvorena je u Tuzli i trajaće 6 dana. Okupila je studente Bosne i Hercegovine i regije. Predavači su govorili o temama poput ženskog dramskog pisma Bosni i Hercegovini i o značaju graničnih književnih formi. Organizatori Zimske škole su TPO Fondacija i Univerzitet u Tuzli. Ove konferencije su namijenjene mladima, studentima i studenticama, kako bi oni osvijestili prije svega potrebu da kroz rodno osjetljivu perspektivu promatraju sisteme moći, poluge moći, način na koji se dodjeljuju resursi u univerzitetskoj zajednici, način na koji dijelimo resurse unutar naše društvene zajednice, koliko su ti resursi dostupni ženama, koliko muškarcima, za koje oblasti, da li su one rodno specifične i koliko se uopće ženski glasovi i ženski umjetnički izražaji mogu čuti i vidjeti u našem prostoru i adekvatno društveno valorizirati. Dosadašnje škole zaista okupile su veliki broj mladih ljudi, studenata i studentica sa partnerskih univerziteta u okviru projekta Unigem, koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Srbije i sa svih, dakle, univerziteta iz Bosne i Hercegovine, javnih univerziteta. Tako da ove godine, ja moram reći, smo imali odličan odziv. Ciljem da se ukaže na važnu ulogu biblioteka u obrazovanju i vaspitanju učenika, u oktobru se obilježava Međunarodni dan školskih biblioteka. S tim u vezi, u školskoj biblioteci osnovne škole Kreka Tuzla danas je pripremljen zanimljiv program. Sara Sejdin, učenica je osnovne škole Kreka u Tuzli. Jedna je od onih koji u ovom životnom dobu voli čitati lektire i drugo štivo. Nije sigurna koliko je do sada pročitala knjiga.
Omiljeni Sarin predmet je bosanski jezik i književnost. Kaže da tu njena ljubav prema čitanju najviše dolazi do izražaja. Prošle školske godine sam išla na olimpijadu čitanja. Uključena sam i u gradsku biblioteku, a i dolazim ovdje u našu školsku biblioteku. Nažalost, Sara je u današnje vrijeme izuzetak. Sve je manje onih koji dolaze u biblioteke. Čini se da polako zaboravljamo na važnost kulture čitanja, kaže profesor bosanskog jezika i književnosti Muhamed Hodžić. On u tome vidi veliki problem. Lektira i biblioteka da su u ovom savremenom materialističkom svijetu, u ovom okruženju kako jest, ovim trendovima, narodski rečeno, bosanski na aparatima. Sve manje učenika dolazi u biblioteku, lektira postaje nepoželjna, umjesto radosti ulijeva strah u srca učenika. Onda danas je taj trend snalažljivosti kao brza instant rješenja, elektronski mediji. U svemu ovome ključna je i uloga bibliotekara. Nastavnici u saradnji s njima bi trebali raditi na razvijanju čitalačke kulture kod djece, naročito u ovom uzrastu. Kada je u pitanju fond školskih biblioteka, on bi mogao biti i bolji, kažu u osnovnoj školi Kreka. Svakako da bi u tome pomogle i digitalne tehnologije. Naša biblioteka još uvijek ne koristi digitalnu tehnologiju, ali u skorije vrijeme mi radimo na tome da to realizujemo. I nadamo se da ćemo s time obezbijediti lakši način korištenja knjiga, uspostaviti umrežavanje sa ostalim bibliotekama i školama i omogućiti lakši rad kako nama bibliotekarima, tako učenicima. Podsjetimo, prvi Međunarodni dan školskih biblioteka je obilježen 1999. godine, posljednjeg ponedjeljka u oktobru. Projekat je pokrenula Međunarodna asocijacija školskih biblioteka. Nakon tri decenije odsustva, evropski jelen ponovo je na prostranstvima Majevice. Na strelištu Risovac jučer su poštene 24 jedinke jelena, čime je ova životinjska vrsta ponovo naseljena na području ove planine. Pionirska je ovo aktivnost kada je riječ o naseljavanju ovih životinja u šumama Bosni i Hercegovine. Nekada dominantna vrsta na majevičkim predjelima potpuno je nestala prošlih godina. Nakon više od tri decenije, jelen se vratio na Majevicu. Evropski jelen je nešto mnogo više. On je veličina, snaga koja je nekad postojala na ovim planinama. Proteklih 70. godina prošlog vijeka evropski jelen je bio nastanjen na planini Majevici. Samim ratnim dešavanjima, nažalost, je nestao. Zahvaljujući sada pomoći svih organizacija, uspjeli smo da vratimo evropskog jelena na planinu Majevicu u šume planine. Za projekat nabavke jelena i elaborat bilo je neophodno 35.000 konvertibilnih maraka. Među upuštenim jedinkama su jeleni košute i mladunčad koji su nabavljeni iz obližnjeg uzgajališta i prošli su neophodne veterinarske kontrole. Podršku lokalnom lovačkom udruženju u nabavci jelena pružile su i njihove kolege lovci s obje strane Majevice. Ovo je neki kao pilot projekat, ali nadam se da će se i druga lovačka društva na području Tuzlanskog kantona, obzirom da nas ovdje na ovom dijelu Majevice samo lopare iz Republike Srpske gravitiraju Majevice. Ova ostala lovačka društva su iz federacije, tako da ćemo se zajedno vjerovatno uključiti i mi ostali. Ovo je neki pilot projekat koji ćemo svi pratiti i eventualne neke greške ili neke stvari koje ćemo zajedno biti pratiti to da ispravimo u budućem nekakvom unošenju te divljači sa strane federacije i ovi lovački društva koji gravitiraju federaciju. Da bi se osigurala bezbjednost divljači, nabavljeni su čipovi, kamere pomoću kojih će se pratiti njihovo kretanje. Potrebno je 3 godine da se nove jedinke adaptiraju i razmnože. Povratak evropskog jelena na Majevicu ne samo da će obogatiti bioraznolikost, već će i donijeti novu dimenziju očuvanju prirode i ekosistema ovog regiona. Dženaza našem kolegi novinaru Mirsadu Zuliću bit će klanjana sutra 29. oktobra poslije ikindije namaza. Tevhid će se proučiti prije ikindije namaza u džamiju Saračima. Podsjećamo kolega, dugogodišnji novinar i urednik na radiju Feral, Mirsad Zulić. Nakon teške bolesti preminuo je u 53. godini. Rođen je 1. septembra 1972. godine u Saračima.
Srednju školu je završio u Kalesi, a zvanje diplomirani menadžer javne uprave stekao je na Banjalučkom fakultetu Peiron. Od 1992. do 1995. godine bio je pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine. Od 1996. godine bavio se novinarstvom, prvo u tadašnjoj Radio Kalesiji, a potom u Radio Feral. Bio je dopisnik brojnih medija u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Pored novinarstva bio je aktivan i u društvenoj zajednici. Iza Mirsa da su ostali supruga i dvije kćerke. Kolektiv Radio Televizije Tuzlanskog kantona upućuje saučešće. Slijede vijesti iz sporta o kojima će opširnije kolega Dino Dropić. Dino, šta je u fokusu večerašnjeg Sport dnevnika? U večerašnjem Sport dnevniku Midheta između ostalog najavit ćemo nastup naše ženske nogometne reprezentacije u revanš susretu baraža za plasman evropsko prvenstvo. Djevojke sutra u Staroj Pazovi očekuje duel sa selekcijom Srbije, a u prvom meču ove dvije reprezentacije u Zenici nije bilo pobjednika. Susret je završen 2-2. Evo, vjerujemo da naše reprezentativke sutra mogu do pobjede, a svakako i do finala baraža. Dino, hvala ti. Nakon sportskih aktuelnosti gledajte i vremensku prognozu. Hvala na povjerenju. Dnevnik je završen.